Hoću da se dotaknem DNK projekta, bošnjački DNK. Vi ste koordinator tog projekta i koliko je bitno da mi znamo naše gene i htio bih da vas pitam da li kroz tu analizu gena možemo više da saznamo o svojoj istoriji, ko su nam bili preci, šta ste vi saznali, na primjer? Što se tiče genetske genealogije, to je nauka koja je postala ovako popularna posljednjih 10 godina, naučna disciplina, i koja je još uvijek u uzletu. Jako je zanimljiva, jer je pristupačna i za obične mase, gdje svako može da uradi taj DNK test i onda da dobije tumačenje o svom porijeklu. To je ubrus se odradi, uzme se uzorak. Da, radi se bukalni briz, pljuvačke. Da, briz, ubrus. Da, i to se šalje na laboratoriju i onda oni tamo izvolače taj DNK kod. To je jako široka tema, mi bi možda mogli nekad jednu emisiju samo na tu temu. Može. Ali sad ukratko mogu da vam kažem šta sam ja kroz 4 godine bavljenja bošnjačkim DNK projektom naučio. Naučio sam jako mnogo stvari, ali neke 3 zanimljivosti koje mi onako prvo padaju na um jesu: prvo, ne postoji homogen narod. Dakle, znači, svi smo malo pomešani. Svi smo puno miješani. Dakle, ne postoji, ja mislim, osim nekih izolovanih plemena, ali to je rijedak slučaj, ni malo miješani. Dakle, Jevreji su se smatrali kao najmanje asimilovani. Najočuvaniji, najviše su brinuli po 1000 godina i više 2000 pratili tu svoju tradiciju. I onda kad su oni počeli da rade DNK, shvatili su da je i kod njih izmiješanost po muškoj liniji ekstremna. Ne znam da li nekih 10%, možda i manje svega ima tog izvornog izraelitskog porijekla. A to nije ni čudno ako znamo njihovu istoriju kroz Egipat, Babilon, Rim, rasturanje po cijelom svijetu, od Španije do Rusije i tako dalje. Jer su mnogi ljudi prihvatali judaizam i to je bilo moguće i onda su oni po ženskim linijama pratili to porijeklo i to nije ništa čudno. I onda ako je takva situacija sa Jevrejima, ne znam čemu da se nadaju. Ovdje mi na Balkanu. Da, ostali narodi. A druga stvar koju sam naučio jeste da je ekstremno pogrešno vezivati porijeklo za religiju. Znate, muslimani bi voljeli da su svi onako istog porijekla, pravoslavci istog, katolici istog, ali to nije baš moguće, jer su ljudi u prošlosti prihvatali vjeru jednu pa drugu, pa se vraćali, pa mijenjali vjere i porijeklo je nešto što sasvim odvojeno funkcionira od pripadnosti vjeri. Treća stvar koju sam naučio jeste da porijeklo nije osnovni konstituent jedne nacije, etnosa. Šta bi to značilo? To bi značilo da se nacije nisu formirali samo na osnovu porijekla, nego je imalo mnogo drugih faktora koje su više imali uticaj na formiranje jedne nacije nego kojeg si ti porijekla. Mnogo veći faktor ima vjera i jezik. Jezik možda primarno jezik, pa vjera, pa onda kultura i historija, pa onda političke granice. Vi znate, evo neki sad banalan primjer da navedem, vi znate da, na primjer, granica između Srbije i Bugarske ima sela s jedne i s druge strane. Maltene isti narod, isti dijalekt, isto sve. Jedni su Bugari, drugi su Srbi. Dobro, to su političke granice, ali... Da, ali vidite koliko jedna granica čak utiče i na to nacionalno opredjeljivanje. I onda će ovi da idu u srpske škole, u srpski jezik da vježbaju, pošto onaj dijalekt je tamo malo drugačiji i tako dalje. I vidite, jedna granica ima veći uticaj na formiranje jedne nacije nego porijeklo. Ali dobro, kad mi pogledamo i čak ceo naš region, ako kažete da je jezik prvo bitan, pa mi se svi ovdje razumemo. Dobro, međutim, ima toga, naravno.
Međutim, postoje dijalekti, postoje kulture, postoje drugi elementi. Znate, nacija se uvijek ne formira od svih tih elemenata, nego ima i presudni elementi koji utiču. Samo ono što sam htio da naglasim jeste da porijeklo nije to koje je glavni faktor opredjeljivanja jednog pojedinca kojoj će naciji da pripada. Evo, na primjer, znam ovdje u Beogradu ima pa sigurno preko 100 porodica koje su iz sela Kladnice iz Sandžaka, iz bošnjačkih porodica porijeklom. Pa sad kad bi radili anketu sa njima, 90% njih bi se izjasnilo su Srbi. Zašto? Pa zato što su oni tu još iz vremena komunizma, zato što su im djeca išla kroz te škole, zato što se ženili, udavali. I onda to na neki način osoba promijeni svoj identitet, svoju kulturu i njen osjećaj je drugačiji. I sad treba neko da dođe da kaže toj osobi, slušaj, ti nisi Srbin, iako je njegov sin Marko, Ivana, supruga i tako dalje. Dakle, pripadnost nacije je političko pitanje. I subjektivno osjećaj. Stvar subjektivnog osjećaja. I naravno, porijeklo ima taj neki svoj uticaj, ali posljednji na spisku.